Na teret svih građana Srpske, vlada uzima novi kredit u iznosu od 110 miliona evra, ovoga puta od Mađarske. Novi kredit za krpljenje rupa u budžetu, pokrivanje budžetskog deficita i refinansiranje dugova. U pitanju je zaduženje od 110 miliona evra kod Mađarske izvozno-uvozne banke po kamatnoj stopi od 5%. Namjena kredita je obezbeđivanje sredstava za finansiranje budžetskog deficita i refinansiranje dijela duga, a u skladu sa zakonom o zaduživanju, dugu i garancijama Republike Srpske, navodi se u odluci vlade o novom zaduženju. Zanimljivo je da su republički zvaničnici u prethodnom periodu tvrdili da Republika Srpska nije prezadužena. Javni dug koji iznosi 5,1 milion maraka, gdje se nalazi budžet, fondovi i opštine, je 36,52% bruto domaćeg proizvoda, što govori o tome da Republika Srpska nije prezadužena i ona naravno mora voditi brigu da ne bude prezadužena. Sada je međutim jasno da bez novih zaduženja dugovi neće moći biti vraćeni. Da će novac iz mađarskog kredita biti upotrebljen za podršku budžetu, priznaje i predsjednik Republike Srpske. Mi želimo da osiguramo stabilnost budžeta prije svega, pogotovo u prva tri mjeseca, kada je običajno prilivi na račune, javne račune su manji nego u drugim dijelovima godine. A kao što znate, mi smo se u našoj politici opredijelili da povećamo koliko radovane penzije, pošto stalno nešto uvataju me za procent. Koliko? 13,5% povećava se penzija, pa lako je to izračunati koliko je to para odmah potrebno. A povećava se plata 5% svim budžetskim korisnicima, povećavaju se boračke naknade, isto koji penzije i mnogo čega drugo se tu povećava i treba izdržati ovaj financijski pritisak. Zašto se uzima još jedan kredit nakon godine u kojoj su drastično povećani budžetski prihodi, pitaju ekonomisti. Meni uopšte nije jasno kakve budžetske rupe sa ovolikim prilivima koje imaju po osnovu PDV-a i direktnih poreza zbog inflacije. To je prosto nejasno. Ja mogu razumjeti da je 110 miliona eura namenjeno za otplatu iduće godine. To mogu da razumijem. Ali za krpljenje budžetske rupe, odnosno popunu budžeta do kraja godine, mi je prosto nevjerojatno gdje je novac. Predstavnici opozicije kažu da su Dodik i mađarski premijer Viktor Orban još u novembru prošle godine dogovorili pomoć Republici Srpskoj, koja sada postaje kredit. Iako je to ranije bilo najavljeno kao nekakva pomoć, a vidimo sada da je kredit, je dogovoren u nekakvom privatnom razgovoru ranije. Mi ne znamo ni za zaduženje na Bečkoj berzi, ni za zaduženje na Londonskoj berzi, šta su bile garancije, odnosno šta je založeno, tako ne znamo ni za ovo zaduženje kod Mađara. Republika Srpska će u 2023. godini morati vratiti oko milijardu maraka na ime ranije uzetih kredita. Još 2017. godine je ukinuta praksa da pojedinačna zaduženja moraju da dobiju podršku u Narodnoj skupštini, čime je, kažu u PDP-u, ovaj proces postao još više netransparentan.